Udruženje paraplegičara i kvadriplegičara Opovo ove godine obeležava organizaciju jubilarnog 10. Kupa tolerancije. Kao i prethodnih godina, u Opovo su stigli učesnici iz brojnih udruženja širom Srbije i Vojvodine, a tehnička podrška tradicionalno je bila od strane Udruženja sportskih ribolovaca Linja Kopovo. Takmičenje se održalo na jezeru Gajgir kod hotela Stari Banat, a ispred lokalne samouprave organizatore i takmičare je obišao predsednik opštine dr. Zoran Tasić. Predsednik Udruženja paraplegičara i kvadriplegičara Opovo Sava Lazin ističe značaj organizovanja Kupa tolerancije i dobar rad Udruženja protekle decenije. Pa za 10 godina rada Udruženja, 10 kupova tolerancije, mi smo neki naš plan i rad zaokružili na tih 10 godina. Za ovih 10 godina rada mi smo prosto od Kupa tolerancije napravili brend kako Udruženja, kako Saveza Srbije, tako Boga mi i opštine Opovo. Napravili smo to da se prepoznajemo i da se naše potrebe i različitosti prepoznaju u opštini Opovo. Ušli smo u sve društvene tokove sa velikim razumevanjem lokalne samouprave i Boga mi osjećamo se sigurno i ne osjećamo se ranjivom grupom kojom predstavljaju osobe sa invaliditetom i stara i iznemogla lica. Ove godine po prvi put će ručak i druženje domaćina i gostiju biti održano u prostorijama udruženja u Barandi, gde je završena izgradnja pokrivene letnje terase površine 70 kvadratnih metara. Lazin kaže da su i njihove prostorije, zajedno sa novom terasom, jedan od velikih poduhvata desetogodišnje aktivnosti, a za same prostorije kaže da su možda i najlepše i najkomfornije u Srbiji kada su u pitanju udruženja osoba sa invaliditetom. A na takmičenju u sportskom ribolovu u konkurenciji žena pobedila je Ljiljana Pavić iz Beograda, dok je u muškoj konkurenciji prvak Damir Brusin iz Opova, inače višestruki šampion Kupa tolerancije.